Rukometaši Cipirota protiv odlične ekipe mladog radnika iz Radinca pružili su verovatno svoj maksimum u ovom trenutku, ali nisu uspeli da izbjegnu poraz. Gošće su slavile sa 41-32, poluvreme 23-14. Po poznatom scenariju iz ovog prvenstva, pirotske gracije su dobro otvorile utakmicu, do 10. minuta čak bile u vođstvu, ali su gošće brzom igrom i kontranapadima prosto razbile domaći tim i već posle prvog dela bilo je jasno da će u Pirotu ostvariti pobedu. U nastavku su rutinskom igrom sačuvale visoko vođstvo i pobedu. Nikolina Stojanović je sa 9 golova bila najefikasnija u gostujućem timu. Anđelka Milovanović je postigla 8 golova i proglašena je za igračicu utakmice. Pa predstavlja bih čestitala protivničkoj ekipi, odnosno domaćinu na fer i korektnoj igri. Mi smo opravdali ulogu favorita u ovoj utakmici i zahvala bi se moje ekipi na igri, jer bez njih ne bi bilo mene ovako u ovom izdanju. Kod Pirota 12 golova postigla je Simona Tančić. Mlada Branka Stojanović opet je bila sjajna, postigla je 9 golova. Mila Potić se 5 puta upisala u listu strelaca. Premalo da se iznenadi odlična ekipa iz vrha Super B lige. Spremili smo se ozbiljno za ovu utakmicu, iako je ekipa Pirota u donjem delu tabele. Pokušavamo da sve ekipe shvatimo ozbiljno. Čestitam protivničkoj ekipi na borbenosti, igrali su koliko su mogle. To je u prvih 5-6 minuta bilo, znači, plus 3 za njih. Ostalo smo morali da se malo ozbiljimo. I od toga je ovaj rezultat. Mi smo se borili do samog kraja. Međutim, nismo bile kompletne na ovoj utakmici. Nije bila ni ta Drini sa nama. Ali šta je tu, idemo dalje, borit ćemo se do kraja prvenstva. Već na sledećeg vikenda očekuje isto teško gostovanje u Pančevu. To su sve dobre ekipe, znači od prvog do sedmog mesta sve su izjednačene ekipe, dobre, kvalitetne, što i rezultati pokazuju. Mi se borimo i drago mi je što mlađe igračice dobijaju priliku da igraju, jer one su budućnost pirotskog rukometa. Posle novog poraza, ženski rukometni klub Pirot je prikovan za dno tabele sa samo 2 osvojena boda. U narednom kolu naše rukometašice gostuju u Pančevu.